I ove godine na 15. avgust, kada je grad pun ljudi koji su došli iz dijaspore, kada je proslava velikog katoličkog praznika Velike Gospe i velika posjećenost svetištu Konđelo, putevi Republike Srpske i MG Mind kao izvođač započinju radove kada je saobraćaj i onako zagušen. Ove godine su to uradili započinjanjem postavljanja horizontalne signalizacije, a prošle godine krpanjem udarnih rupa, istakao je negodujući načelnik Teslića Mila Miličević, cijeneći da neko svjesno hoće da pravi saobraćajni kolaps u gradu. Siguran sam da to ne može biti slučajno, bez obzira na naše upozorenje, bez obzira na pismo koje smo im uputili i prošle, evo i ove godine, upozorenja da to ne radi, da to urade ili prije ili poslije ovih praznika. Ovako smo doživjeli jedan veliki kolaps saobraćajni u gradu i zaista nije primjereno da se tako nešto radi. Ja ponovo apelujem na MG Mind kao izvođača i na Puteve Srpske da povedu računa o ovakvim saobraćajnim gužvama i da ove redovne aktivnosti rade ili prije ili poslije velikih praznika i velikih guži u gradu. Miličević se ograđuje od aktivnosti koje nisu u nadležnosti opštinske uprave, samim tim što javnost upućuje kritike na račun opštinske uprave, a većina stanovnika ne zna da se ulice centra Teslića preklapaju sa dionicom regionalnog puta Tirinhan Bistričak, čije održavanje u nadležnosti javnog preduzeća Putevi Republike Srpske. On je naglasio da će opštinska uprava učiniti sve da se u buduće ovakve stvari ne dešavaju.